Predsednik Skupštine grada Zaječara Saša Mirković dogovorio je sa državnim sekretarom u Ministarstvu regionalnog razvoja i lokalne samouprave Draganom Stevanovićem da se u rekonstrukciju lokalnih saobraćajnica uloži 28 miliona dinara. To će uz već dogovorene investicije koje je odobrio Upravni odbor Puteva Srbije, kao i započete radove na lokalnim i regionalnim putevima na teritoriji grada Zaječara, značiti ulaganja u putnu infrastrukturu u visini od 400 miliona dinara do kraja ove godine. U skupštinskoj proceduri su 73 zakonska predloga, od kojih je najveći broj uputila Vlada Srbije 48, a ostala je Narodni poslanici, Zaštitnik građana i Skupština Vojvodine. Najsvežiji zakon su izmene i dopune zakona o pravnoj zaštiti industrijskog dizajna, koje je Vlada u skupštinsku proceduru uputila 26. avgusta, dok najduže čekaju izmene i dopune zakona o porezu na dodatu vrednost, predlog poslanika DSS-a Radojka Obradovića od juna prošle godine. Ukupno 10 zakonskih predloga u skupštinsku proceduru upućeno je u 2012. godini. Do sada je u Srbiji identifikovano više od 600 osoba koje nisu prijavile da poseduju imovinu vredniju od 35 miliona dinara, saopštila je Poreska uprava. Poreska uprava će sve te osobe pozvati da u kratkom roku prijave imovinu, uslediće zatim provera i neminovna sankcija koja znači naplatu 3% vrednosti ukupne imovine koja nije prijavljena u zakonskom roku plus pripadajući porez. Iz Poreske uprave su podsjetili da je postupak unakrsne provere imovine otpočeo samim činom prijema informativnih poreskih prijava o imovini vrednije od 35 miliona dinara i da je okončano unošenje i prva obrada prijava pristiglih u zakonom predviđenom roku. Broj prvaka na području Zaječarskog okruga koji su ovog septembra seli u školske klupe jednak je prošlogodišnjem, dok je srednjoškolaca 300 manje nego prošle jeseni, rečeno je na sednici Saveta Zaječarskog upravnog okruga održanoj u Boljevcu. U Knjaževcu je upisano 90 đaka manje od plana, a u Zaječaru, Boljevcu i Sokobanji po jedno odeljenje manje. Kako je istaknuto, početak školske godine su dočekale spremno sa nabavljenim udžbenicima, nastavnim učilima i ogrevom. Radnici Zaječarskog AD puta počeli su pripreme za asfaltiranje sportskog igrališta u dvorištu osnovne škole Jeremija Ilić Jegor u Rgotini na mesto nekadašnje stare školske zgrade. Radovi su vredni 2 miliona dinara. Polovinu novca obezbedila je mesna zajednica Rgotina, dok je Jugo Kaolin, vlasnik rudnika kvarca, donirao šljunak. Narednih dana biće nastavljeno pošljunkavanje puta prema groblju u dužini od 400 metara, kao i sređivanje ostalih ulica u ovom selu. Javno-komunalno preduzeće Zaječar Parking zbog jesenjeg vašara privremeno je tokom jesenjeg vašara obezbedilo sezonsko parkiralište sa 160 parking mesta u ulicama Prizrenskoj, Američkoj, Narodnog fronta, 23. divizije i Skopljanskoj. Direktor Zaječar Parkinga Zoran Golubović kaže za Best televiziju da će se cena parking mesta plaćati po tarifi za drugu zonu, odnosno 25 dinara po satu. U policijskoj upravi u Zaječaru ističu da je parkiranje u ulici 7. septembra zabranjeno i da će kažnjavati one koji se nepropisno parkiraju. Registrovana poljoprivredna gazdinstva mogu da kupe gasno ulje po važećoj ceni, koje će država regresirati sa po 50 dinara po litru. Poljoprivrednici će moći da kupe gorivo u ukupnoj količini od 60 litara po hektaru i to na pumpama Naftne industrije Srbije. Kupovina regresiranog goriva biće moguća do 30. novembra, a zahteve za ostvarivanje prava na regres poljoprivrednici podnose Upravi za trezor do 15. decembra ove godine.